predstavnike Ministarstva poljoprivrede i brojnih poljoprivrednih savjetodavnih stručnih službi na seminaru, odnosno panel diskusije održanoj danas u Paraćinu, u ime domaćina pozdravio je predsjednik opštine Vladimir Milićević. On je pored ostalog izjavio da će nakon dobijanja licence u Paraćinu kao savjetodavci raditi 4 inženjera poljoprivrede, što će u značajnijoj meri unaprediti funkcionisanje te delatnosti i olakšati rad poljoprivrednicima kada je u pitanju direktno dobijanje odgovora na brojna pitanja iz ove oblasti. To je potvrdio i pomoćnik ministarke poljoprivrede Aleksandar Bogićević. Danas su sve savjetodavne službe direktori prisutni na ovom sastanku. Naime, ta dobra saradnja između lokalnih samouprava i poljoprivrednih stručnih službi, gdje smo u ovih zadnjih 5-6 godina trudili se da uspostavimo te odnose, i moram reći da u većini opština i većina službi ima dobru saradnju, kao što je i PSS Jagodina sa opštinom Paraćin, gdje će u budućnosti iz opštine Paraćin 4 mlada inženjera polagati za licencu i početi da rade u poljoprivrednoj stručnoj službi iz Jagodine, a radit će ovdje u kancelarijama koje je opština Paraćin obezbedila. Tako za sve poljoprivredna gazdinstva sa teritorije opštine Paraćina, ima ih negdje oko 3.500, što nije malo, bit će na usluzi i rješavat će probleme poljoprivrednika. Tako da je to cilj da se rasprostranimo po celoj Srbiji i da što više opština ima te svoje kancelarije i da tu budu savjetodavci i da se što više mladih ljudi zaposli. Poljoprivreda kao izuzetno sadržajna oblast svakodnevno se suočava sa brojnim izazovima, pa su današnjem seminaru prisustvovali i predstavnici drugih resora u cilju dolaženja do konkretnih rešenja. Prošla godina i ova godina je u e-agraru, da tako kažem, i tu su još ima dosta izazova, dosta novih stvari, zato je to danas sastanak. Tu su nam i naše kolege iz Uprave za agrarna plaćanja, koje su onam bitan šraf u toj sponi između savjetodavaca koji su u direktnoj vezi sa poljoprivrednicima, nas iz sektora i Uprave za agrarna plaćanja, i veoma su bitan šraf da sva ta neka pitanja, neke probleme im danas ukažemo, da bi to otklonili u narednom periodu i prijava, odnosno i isplata subvencije, išlo što lakše. Izjavio je danas u Paraćinu Aleksandar Bogićević, pomoćnik ministarke poljoprivrede Jelene Tanasković iz sektora za ruralni razvoj.